Pravde će se nasvetiti, a protiv Gospodina. Pa ne mi je vas nema.
Je žitije i čije.
Braćo,
takav nam prvosveštenik trebaše, svet nezlobivši isto odvojenog grešnika i viši od nebesa, koji nema potrebe, kao oni prvosveštenici, da svaki dan prinosi žrtve, najpre za svoje grehe, a potom i za narodne, jer ono učini jednom zauvek, prinevši samom sebe, jer zakon postavlja za prvosveštenike ljude koji imaju slabosti, a reč zakletve posle zakona postavlja sina vavek savršenoga. Od ovog što govori smo glavno je, mi imamo takvog prvosveštenika koji sedi sa desne strane prestola veličanstva na nebesima, svešteno služitelj svetinje i istinske skinije koju postavi Gospod, a ne čovek. I duhovi tvojemu usta pravednoga proučavat će mudrost, jezik njegov govorit će sud. Od njega.
Thank you.
Bože, ulazi u njega. Gospodu se pomolimo. Gospodi, pomiluj. Da nas izbavi od svake nevolje, gnjeva, opasnosti i nužde. Gospodu se pomolimo. There.
i glagoljaše. Nije prisnio njeki vjeko. I da
budu od milosti velikog Boga i spasa naša Isusa Hrista sa sjemi. Vami blagodat i dar Svetoga Duha, pomolimo se. Gospodi, pomiluj! Da nas izbavio svake neolje gnjeve, opasnosti i nužde, Gospodu se, pomolimo. Gospodi,
si ti, vaj siro Hristo, svi Boga živoga, koji si došao u svet da grešnike spase, to tvoj sam prvi ja. Još preradao samo prečisto telo tvoje i ova sama časna krv tvoja. Stoga ti se molim, pomiluj mi, oprosti mi sa grešenja moja, hotimična i nehotimična, učinjena reči, delo svesno i nesvesno, i udostoj me da se neosuđeno pričestim večnim tajnama tvojim otpuštenje grehova i na život večni. Prime danas, Sine Boži, za prisustnika tajne večere tvoje, jer neću kazati tajnu neprijateljima tvojim, niti ću ti dati celi kao Juda, već kao razmih ispovedam te, pomeni me, Gospode, u carstvu tvome, neka mi prišešivanje sveti tajnama tvojim, Gospode, ne bude na sud ili na osudu, već na iscelenje duše i tela. Amin. Presne, presjato tijelo, Gospode, Boga, spasa naša Isa Hrista, prepodajca mjeru, živo i nesjašnjivo, postavljenje greku mojeg i žiza vječnoj.
primče božesni, sjati, prečisti, besmrtnih, nebesnih, i životvrijaš i strašni Hriste i taj dostojno, blagodari Gospoda. Gospodi pomiluj. Nastupi, spasi, pomiluj, sohrani nas Bože, Tvoje blagodatiju. Gospodi pomiluj. Nen mesto veše, sjat miren i bezgrešen, sami sebi drug, drugaj veš život naš, Hristu Bogu predadi. Rešenje naš tebi slavu osilaje, Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu nije prisno i vo vijeki vijekov. Amin. U miru izidimo, Bojeni Gospodi, Gospod se pomoli nas, Gospodi pomiluj. Gospode, nikla nosinja žele koje tebe nosinja, sveće žele koje su tebe uzeju. Spasi narod tvoj, blagoslovi nasljeđe tvoje. Čuđa tu crkve svoje, sveti one, pojde ko su doma tvoga, ti postaj božanstvo sino tvoje, na sve nas koje su tebe nadamo, daruj mi svijetu tvoje crkva, tvoje sveštenice, mi svima ljudima tvojim, jer svaki dobar poklon dozvosti lazi od tebe, Otca svetosti, i tebi slavim blagodarenje prvim odnosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek, i uvek. Danas smo se sakupili ovde da proslavimo njegov dan
a mnogi od nas danas slave svetog apostola Luku kao krsnu slavu, kao čuvara svoga doma, ja im u ime Svete pravoslavne crkve i sveštenstva ovog hrama čestitam krsnu slavu, da im Bog da da dugo i mnogo godina slave i stavljali u amanetu svoje deci da slave krsnu slavu. Neka sretan praznik za mnogo godina. Amin Bože. Spasi Hriste Bože, I kod te je obasjao,
Nemoj samo, nisam ja odada se kažem šta će ovaj dobro. Ako sam slobodan tamo, da ti se pričam jednu priču o Kosovu. Hoće. O mom Uroševcu. Na peti mi tvar je da tamo kada se bio ti ko ne malo sam da me čekaju vidu. Ivane, tebi se tražili. Nisam znao da bi se prvo, i sam predstavljao da bi vidio u stvari.